Premijer Tuzlanskog kantona Kadrija Hodžić kaže da je ova odluka korak ka razvijanju najveće pošasti BH društva, korupcije koja zarobljava državu, njene institucije i demokraciju. Dodaje kako nakon nove odluke više ništa neće biti isto. Ovo je prvi put da se vlada na bilo kojoj razini u Bosni i Hercegovini i šire obavezuje da će isključiti nepotizam. Koliko je to važno? Možete i sami provjeriti ako napravite istraživanja kako je to do sad bilo. Gotovo da nema vlade koja je zapošljavala svoje srodnike. Narodo ima časni izuzetak. Mi sad želimo da časnost bude prenešena na čitavu vladu. I mogu vam prenijeti da je bilo danas zadovoljstvo s kojom snagom, srčanošću su ministri vlade Tuzlanskog kantona prihvatili ovakvu odluku. Vlada je danas zatražila od svih rukovodilaca kantonalnih organa uprave i drugih kantonalnih institucija čiji zaposlenici koriste službena vozila da ih koriste na način i u svrhu kako je to propisano uredbom. U tom smislu vlada donošenjem i ovoga zaključka još jednom želi akcentirati svoju opredjeljenost ka transparentnom i odgovornom korištenju sredstava za rad, odnosno o sprečavanju bilo kakve zloupotrebe njihovog korištenja. Mi sada otvaramo jedan čitav proces koji je novum u Bosni i Hercegovini, koji se naravno u suzbijanju korupcije neće završiti samo sa ovim, ovo je početak, nego ćete vidjeti i stvari koje ćemo u narednim danima prezentirati javnosti. Podsjećamo, vlada je u petak na vanrednoj sjednici usvojila prijedlog izmjene i dopuna Zakona o državnoj službi Tuzlanskog kantona. Njima je predviđeno da se pravi politički, ali i pravni zaokret u praksi, da će se u buduće vrednovati kvalitet. Na način da će biti biran prvi sa liste, što to znači da rukovodioci institucija neće moći, znači po svojim diskrecionim ocjenama, više birati sa liste uspješnih kandidata, bilo kojeg kandidata, nego isključivo prvog sa liste. Ono što je još vrlo bitno da se istakne po ovom pitanju jeste moment poništavanja, znači konkursa za zapošljavanje, koji se odnosi da se sada konkurs može poništiti samo do momenta polaganja pismenog dijela stručnog ispita. To u praksi znači da rukovodilac neće moći dobiti listu kandidata koji su konkurisali pa potom poništiti konkurs, nego tek nakon toga, a tada već neće biti u mogućnosti da poništi konkurs, na koji način sprečavamo, znači svaku moguću zloupotrebu ovog prava koja bi se mogla desiti prilikom izbora onih najboljih koji treba da budu u suštini i izabrani. Ministrica Harčin tvrdi da će zakon dobiti i podršku skupštinskih zastupnika. Ja smatram da za ove izmjene i dopune ću imati apsolutnu podršku svih poslanika, jer svaka ruka protiv ovakve izmjene i dopune zakona bi bila podrška nepotizmu i stranačkom zapošljavanju. U suštini svi se zalažemo protiv toga, pa onda ćemo vidjeti u praksi kako će to djelovati. Smatram da će u skupštini biti apsolutna podrška. Vlada je danas prihvatila izvještaj o izvršenju financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za prošlu godinu. Sa krajem prošle godine na evidenciji Zavoda je bilo 400.715 osiguranih lica. Pokrivenost osiguranjem u Tuzlanskom kantonu iznosi 91,57%. Ono što je svakako značajno istaknuti jeste da su sve obaveze prema zdravstvenim ustanovama i pored svih otežavajućih faktora u potpunosti realizirane. Izdaci u 2020. oni su iznosili 261.460.684 konvertibilne marke. Kada pogledamo strukturu tih izdataka, Zavod je uspio da ostvari prihode u iznosu od 256.050.232 konvertibilne marke iz prihoda od poreza. Kada su pitaju neporezni prihodi, taj prihod je bio u iznosu od 3.991.828 konvertibilnih maraka. Vlada je također danas utvrdila i kriterije, uslove i postupak za raspodjelu sredstava sa potrošačke jedinice manifestacije kulture od interesa za Tuzlanski kanton. Riječ je o iznosu od 150.000 maraka koje je već unaprijed utvrđeno u budžetu Tuzlanskog kantona za ovu godinu. Prva oblast svakako je podrška manifestacijama kulture, iznosi 115.000 konvertibilnih maraka. Druga je
oblast vezana za izdavačku djelatnost i bit će podržana sa iznosom od 20.000 konvertibilnih maraka. Ovdje je vrlo važno naglasiti da je ovo jedna novina i da je ovo izraz nastojanja ministarstva da podrži evo naše umjetnike i istraživače u oblasti kulture, znači da stvaraju i da izdaju svoja djela. Treći projekat koji je za nas izuzetno važan je manifestacija Dani evropskog nasljeđa. Mi smo predvidjeli iznos od 15.000 konvertibilnih maraka za realizaciju ove aktivnosti. Vlada je danas zadužila Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona i Zavod zdravstvenog osiguranja da zaključe sporazum sa Županijskom bolnicom Orašje o sufinansiranju troškova nastalih prilikom pružanja zdravstvene usluge i hemodijalize za 6 pacijenata sa područja Gradačca, a na ime namirenja nedostajućih sredstava koji nisu pokriveni sredstvima Federalnog fonda solidarnosti za period do kraja ove godine.